Da zvijezda ne stane i kad sunce potamni, džehennem se raspali. Teško vama kafiri, teško vama kafiri, sudnji dan kad nastupi. Teško vama kafiri, sudnji dan kad nastupi. Kad se nebo rastijepi i planine pokrenu, kada mrtvi ustanu, ko će vama pomoći, ko će vama pomoći, sudnji dan kad nastupi, ko će vama pomoći, sudnji dan kad nastupi. Zbog nevjere u Boga, zbog grijeha teškoga, gorjet ćete u vatri, teško vama kafiri. Teško vama kafiri, sudnji dan kad nastupi. Teško vama kafiri, sudnji dan kad nastupi. Nijekali ste sudnji dan, zekum ćete jesti vi, njim utrobe puniti. Ko će vama pomoći, ko će vama pomoći, sudnji dan kad nastupi. Ko će vama pomoći, sudnji dan kad nastupi. A ti dušo smirena, Rabbu svome vrati se, zadovoljna i sretna. U džennetu smjesti se, u džennetu smjesti se, Rabbu svome vrati se. I pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane i pripadnici Vojske Republike Srpske koji nisu okaljali obrazi, nisu radili zločine u ovom ratu i koji žele da grade Bosnu i Hercegovinu za sve nas. Zato vas molim, 2. oktobra je referendum. Referendum na kojem građani Bosne i Hercegovine moraju poručiti vlasti na svim nivoima. Stop nacionalizmu, stop mržnji, stop podjelama, stop strahu. Hoćemo da živimo kao braća i sestre, ali ne oni bradati i sa kratkim pantalonama, nego prave Bošnjaci, Srbi i Hrvati, braća i sestre Bosne i Hercegovine, braća i sestre po domovini.